Di ste ljudi? Zamislite ovo. Država vam uzme novac kroz poreze. Onda taj isti novac podijeli ljudima da kupuju električne aute. I na kraju shvatiš da to gotovo ništa ne mijenja. Ne smanjuje emisije koliko su obećali, ne spašava industriju, ne pomaže običnom čovjeku. Ali znaš što radi savršeno? Troši milijarde. Dobrodošao u realnost subvencija za električne automobile u Europi. I sada dolazi pitanje koje nitko ne voli postaviti. Da li je ovo stvarno zelena politika ili najskuplji PR projekt u povijesti? Ako živiš u Njemačkoj ili bilo gdje u Europskoj uniji, velika je šansa da si već čuo za subvencije za električne automobile. Država ti daje novac da kupiš zeleniji auto. Zvuči logično, zar ne? Manje emisija, čišći zrak, bolja budućnost. Ali kada malo zagrebeš ispod površine, priča postaje malo čudna. Prema zadnjim analizama, milijarde eura su već podijeljene kroz te subvencije. A rezultat toga? Pa nije baš onakav kakav su političari obećavali. I sada dolazimo do ključne stvari. Tko zapravo profitira od svega ovoga? I tko to na kraju plaća? Ajmo krenuti brutalno iskreno. Države su potrošile milijarde eura na poticanje kupnje električnih automobila. Milijarde. To nije mali poticaj. To je ogroman novac. I kada se uloži u nešto ogroman novac, onda valjda očekujemo nekakav rezultat. Očekujemo revoluciju, jel tako? Naime, očekuješ da će ceste biti pune električnih automobila, da će emisije pasti, da će sve biti bolje. Ali realnost je malo kompliciranija, jer veliki dio tih subvencija nije završio kod ljudi koji stvarno trebaju pomoć. Ne. Završio je kod ljudi koji bi i onako kupili električni automobil. U prijevodu, država je dala novac ljudima koji već imaju novac. Čestitam. Evo zamislite ovo. Imate osobu koja zarađuje 5000 eura mjesečno i kupuje novi električni automobil od 50.000 eura. Država mu da još nekoliko tisuća eura subvencije. Zašto? Jer je zelen. A sada zamisli drugu osobu koja radi za 2000 eura, vozi starog dizela jer nema drugog izbora, on ne dobiva ništa. Ali ista ta osoba plaća poreze iz kojih se financira ova subvencija za električne automobile. Što znači siromašni financiraju bogate. To nije teorija, to je stvarni model kojim se to sada trenutno radi. I sada mi reci, kakvog to smisla ima? Jesu li te subvencije barem postigle nekakav cilj? Ne. Broj električnih auta je naravno porastao, logično, zato što ih izbacuju kao zemičke u pekari, ali ne toliko koliko su očekivali. I još važnije, ukupne emisije nisu pale onako dramatično kako su obećavali. Zašto? Zato što električni auto nije čarobni štapić. Struja mora odnekud doći. Baterije se moraju proizvesti. Resursi se moraju iskopati. I kada sve to zbrojiš, priča više nije tako zelena. Ali to se ne uklapa u politički marketing. Zamisli da radiš svaki dan. Plaćaš poreze, trudiš se spojiti kraj s krajem i onda vidiš kako država daje 1000 eura nekome da si kupi novu Teslu. A ti voziš auto star 10 godina i nadaš se da neće crknuti negdje na autoputu. I onda ti netko kaže, ovo je za bolju budućnost. Pa koju to točno budućnost? Jer tebi sadašnjost baš i ne izgleda najbolje. I tu dolazimo do ključnog pitanja. Ako sustav nije učinkovit, zašto se i dalje gura i koristi? A odgovor je jednostavan. Politika ne funkcionira na temelju rezultata. Politika funkcionira na temelju percepcije. Subvencije izgledaju dobro, lijepo zvuče, lako ih je prodati biračima. Mi pomažemo okolišu, mi potičemo inovacije, a stvarni rezultati, to je već druga priča. I dok Europa troši milijarde na subvencije, druge zemlje ulažu u proizvodnju, u tehnologiju, u infrastrukturu. I sada imaš situaciju gdje Europa pokušava ubrzati tranziciju,
ali bez jasne strategije. Rezultat? Troši novac, ali ne gradi nikakvu prednost. A to je najskuplja greška koju možeš napraviti. I ako nastavimo ovim tempom, scenarij je prilično jasan. Države će trošiti sve više novca, rezultati će biti sve slabiji, a građani će postajati sve frustriraniji. I u jednom trenutku netko će morati postaviti pitanje, pa ljudi moji, da li je ovo održivo? Jer trenutno izgleda kao rupa bez dna. Subvencije za električne automobile trebale su biti rješenje, ali sve više izgledaju kao simptom problema. Problem lošeg planiranja. Problem politike koja želi brze rezultate. Problem sustava koji ne razumije realnost običnog čovjeka. Elektrifikacija će se dogoditi, to je sigurno, ali pitanje je kako. Hoće li to biti pametna tranzicija ili skupa greška koju ćemo svi platiti? Jer na kraju dana ništa nije besplatno. Netko uvijek plaća račun, a vrlo često to si upravo ti. Mislite li da su subvencije za električne automobile stvarno ulaganje u budućnost ili samo način da se milijarde prebace iz džepa poreznih obveznika u džepove onih koji su već na vrhu? Ostavi svoj komentar ispod videa.